Veterinarska klinika Pirot privatizovana je marta 2008. godine. Za period od 10 godina bilo je finansijskih i kadrovskih problema, ali danas klinika u Pirotu može da se pohvali novom opremom i stručnim kadrovima. Pa bile je problema uglavnom finansijskih jer smo mi našu firmu za 70% platili smo 500.000 eura To je bila, mislim, nerealna cena, smo platili mnogo više nego što je trebalo, ali uspešnim zalaganjem svih radnika veterinarske klinike uspeli smo da isplatimo uh, svu, sav novac koji je država, država uh, kupila, uh, prodala u stvari i sada već 3-4 godine uh, ne dugujemo ništa, tako da sad je mnogo komotnije, mnogo lakše raditi Uh, sad imam jednu isto prijatnu čast uh, radnici koji su pre privatizacije radili kod nas i otvorili se svoju ambulantu. Pivet uh, počeće uh, od 1. aprila, odnosno od 1. maja da rade kod nas, tako da ćemo biti, biti jači još za dvojicu iskusnih stručnjaka. Do nekih sela u kojima su vlasnici stoke koja treba da bude vakcinisana se stiže veoma teško. Ovih dana završavamo vakcinaciju pasa protiv besnila. Juče smo doli dobili uputstvo. Od 1. aprila počinjemo sa vakcinacijom goveda protiv nodulornog dermatita. Od 1. maja vakcinaciju goveda i ovaca protiv plavog jezika. Sutrijemo epizotroški sastanak u Nišu i na tom sastanku biće detaljnije raz, razradjen plan akcije. Verovatno u toku jedne, u toku dermatita ili u toku plavog jezika, to ćemo sutra da vidimo, radit ćemo i tuberkulizaciju goveda i vađenje krvi na brucelozu kod goveda i vađenje krvi kod ovaca. Pri veterinarskoj klinici u Pirotu posluje i ambulanta za male životinje u kojoj je moguć ultrazvučni pregled, rentgenski pregled i svi hiruški zahvati.